final. Grand Rapids protiv Skala St. Louis. Bio ja tu, ali povrijedio se. Joj, koji su oni? Šteta, volim? Kiki, šteta, jebi ga. Pa šteta, Kiki. Pa šteta. Good luck, guys. Say hi. Go down there. Oh, final. Drugo poluvrijeme. Nemoj žuti, ne. Drugo poluvrijeme. Vodi ima. Mora izbiti. Ima više. Get back, get back. Ej, brace! Brace sad. Vodi ima 3-1. Uzmi lopu. Nemojte pre... Nemojte, stay back. Move, just keep the ball moving. Come on, come on. Nemojte ga. Bravo, shoot, shoot, shoot. Stop. Bravo, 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 there you go. Shoot, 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 namjerno. Jelamo faul, da vas bio molim. Zagradio se čovjek fino. Sad i na too much. Čovjek ga ogradio. Pomozi ti, Denise, ne možeš stojati. Bravo, Denise! Ajde, dvije! Ajde, dvije! Lošo mu dao, lošo mu dao. Denise, što si mu dao? Ne more stasi crkvo i sali... Ajde, ajde, ajde! Ajmo, 3-2! Ne moj Emre, nazad, nazad! Dobro Emre, dobro Emre! Ivan je broj dao gol. Pa sad Ine, šta si tu stao? Come on, Deni. Dobro je, Deni. Ej, gdje! Pazi, pazi. Emre, dvojica, dvojica! Come on, nazad, come on, Deni, Deni, nazad! Ajde, Emre! Polako, Emre, polako! Polako. Bravo, Ene! Just hold it! Saldi, prati! Saldi, ne prati igrača, iza! Bliže igraču, bolan! Bravo, Nevi! Oh my god! Još, Dense! Ej! Ej, imamo minuta, minuta, 20 seconds left. Kakav handball. It's up. Vamo sal. Još 20 sekundi, ej! Ej, sal, nazad! 10 sekundi, 10 sekundi, ej! Ide Saldine! Go!